Dobar dan, ja sam Adrijana Kurtiša, a vi pratite OBN Info. Ovo su najvažnije vijesti dana. Nije postignut dogovor ministra Mektića i vlasti u Unsko-sanskom kantonu o pronalasku objekata za smještaj migranata. Održan susret predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine i premijera Republike Bugarske u Sarajevu. Fahrudin Radončić, kandidat Saveza za bolju budućnost, za mjesto člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda. Australiju i Kanadu zahvatile rekordne vrućine. Nakon višesatnih razgovora između ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića i predstavnika vlasti Unsko-sanskog kantona nije postignut dogovor o pronalasku objekta za smještaj migranata koji na putu ka zemljama Evropske unije dolaze na područje Unsko-sanskog kantona. Rješenja za migrantsku krizu na području Unsko-sanskog kantona trenutno nema, jer Evropska komisija ne želi finansirati adaptaciju kompleksa Agrokomerc. Ponuđena lokacija hotela Sedra ni u kom slučaju ne odgovara Bihaću i Cazinu, rečeno je nakon današnjeg sastanka ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića sa političkim predstavnicima Unsko-sanskog kantona i lokalnih zajednica u Bihaću. Razgovori oko lokacije za privremeni smještaj migranata u Bihaću, Cazinu i Velikoj Kladuši se nastavljaju sa gradonačelnicima, s obzirom na to da ministar Mektić insistira da sada ovi gradovi pronađu adekvatnu lokaciju. Federalni operativni štab za pitanje migracija informisao je danas vladu Federacije Bosne i Hercegovine o stanju u oblasti migracija u našoj zemlji. Nakon sjednice održane u Sarajevu saopćeno je da vlada podržava napore i aktivnosti svih institucija BH vlasti u vezi priliva migranata kroz realizaciju akcijskog plana hitnih mjera kojih je donijelo Vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Vlada Federacije je donijela odluke, odnosno saglasnosti, da ustupi dvije lokacije, to je kasarna Ušivak u općini Hadžinci i objekti Agrokomerca u Velikoj Kladuši. U vladi Federacije Bosne i Hercegovine izvršena je i primopredaja šatora koje je donirala Austrija. Donacija je stigla prošle sedmice. Donaciji se nalaze 53 šatora koji imaju kapacitet smještaja za 280 osoba. Tents for 280 persons. Mi ćemo postaviti onoliko šatora koliko bude potrebno na svim lokacijama, da li je to bilo u Velikoj Kladuši, u Bihaću ili u Sarajevu, onoliko koliko bude potrebno da ih postavimo, to postavit ćemo. Prema podacima službe za poslove sa strancima u Bosni i Hercegovini od 1. januara do 2. jula prijavljeno je 7128 nezakonitih migranata. Evropska perspektiva za Bosnu i Hercegovinu znači mir, stabilnost i ekonomski prosperitet. Poručeno je nakon sastanka predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denisa Zvizdića i premijera Republike Bugarske Bojka Borisova održanog u Sarajevu. Zvizdić je zahvalio za sve što je Bugarska uradila za našu zemlju, posebice u posljednjih 6 mjeseci. Podsjetio je da je početkom jula završeno bugarsko predsjedanje Europskom unijom koje je preuzela Austrija. To je za nas izuzetno važno jer je evropska perspektiva ključni vanjsko-politički cilj i prioritet Bosne i Hercegovine. Drugi prioritetan pravac jeste pitanje ekonomskog razvoja i posebno razvoja infrastrukture. Na tome radimo kontinuirano i na tome je posebno uvaženi premijer insistirao razmišljajući i stavljajući fokus infrastrukturu i povezivanje svih zemalja Zapadnog Balkana sa Evropskom unijom. Bugarski premijer je kazao da se sa austrijskim ministrom vanjskih poslova i integracija Sebastianom Kurcom dogovorio da će se kontinuitet u pogledu podrške BiH nastaviti tijekom predsjedanja Austrije Evropskom unijom. Nakon izbora u oktobru morat ćete se odlučiti kojim putem želite ići. Sve kolege iz Europske unije stoje uz vas i BiH je veoma bitna za njih, jer zaista vjeruju da može biti bastion ili njihov saveznik u borbi protiv radikalnog islamizma. Istaknuo je da je Bugarska odličan primjer etničke i religijske tolerancije i taj primjer može iskoristiti i Bosna i Hercegovina.
Fahrudin Radončić izabran je kao kandidat Saveza za bolju budućnost Bosne i Hercegovine za mjesto člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda. Potvrđeno je to na sjednici predsjedništva SBB-a koja je održana danas u Sarajevu, saznaje Kliks.ba iz pouzdanih izvora u predsjedništvu te stranke. Ovo je treći put kako se Radončić kandiduje za člana predsjedništva. A po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, policijski službenici policije Brčko distrikta u saradnji sa MUP-om, RS-a i SIP-om proveli su akciju kodnog naziva Granica na području Brčkog, Bijeljine i Šamca. Izvršeni su pretresi na 13 lokacija, a meta akcije je 12 osoba. Tijekom pretresa pronađeno je i zapljenjeno više od 1 kg opojne droge kokain kao i veća količina oružja i streljiva namijenjenog za krijumčarenje prema zemljama Europske unije radi korištenja u izvršenju kaznenih djela te veća količina gotovog novca. U okviru operacije ostvarana je značajna suradnja sa partnerskim institucijama Republike Austrije u borbi protiv teških oblika prekograničnog kriminala. U nastavku evo i ostalih vijesti iz sudske hronike. Nakon šestogodišnjeg postupka Državni je sud osudio osmoricu optuženih na ukupno 60 godina zatvora za zločine počinjene u logorima Silosu, Vojarni, Krupa i osnovnoj školi 9. maj na području općine Hadžići. Nadamo se da će tužilaštvo uložiti žalbu na ovu presudu i da će nove dokaze sigurno da ćemo tražiti da se ta presuda, odnosno presuda ovim ljudima poveća. Nismo zadovoljni sigurno visinom presude. Na ovu presudu postoji mogućnost žalbe. Tužiteljstvo BiH podignulo je optužnicu protiv Milorada Obradovića zvanog Steven koji se tereti za zločine počinjene nad žrtvama bošnjačke nacionalnosti u mjestu Miska Glava, općina Prijedor. Zajedno sa drugim osobama sudjelovao u širokom i sistematičnom napadu na civilno stanovništvo bošnjačke nacionalnosti na području Prijedora i okolice, te da je osobno izravno sudjelovao u zarobljavanju oko 120 civila bošnjačke nacionalnosti u mjestu Miska Glava, koji su nezakonito zatočeni, mučeni i zlostavljani, te nakon toga strijeljani na lokalitetu Kipe Ljubija. Prema prikupljenim dokazima samo 3 osobe su uspjele preživjeti strijeljanje i pobjeći sa mjesta egzekucije, a među ubijenima je bilo najmanje 15 malodobnih osoba. Obradović je nedavno pravosuđu BiH izručen iz Njemačke. Zbog krijumčarenja osoba s Kosova tužiteljstvo BiH podignulo je optužnicu protiv Tarika Mašića. On se tereti da je iznajmljenim vozilom iz mjesta Šekovići 4 osobe sa Kosova, koje su ilegalno i bez potrebnih dokumenata ranije ušle u BiH uz novčanu naknadu, prevezao u pravcu Vogošće. Službenici Uprave za indirektno oporezivanje BiH iz regionalnog centra Sarajevo izvršili su rekordnu zapljenu mobilnih telefona tržišne vrijednosti 500 tisuća km. Zbog nezakonite prodaje privremeno je zapljenjeno 1700 mobilnih telefona. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojila je danas nacrt zakona o zaštiti porodica sa djecom kojim se omogućava da sva djeca u Federaciji Bosne i Hercegovine koja imaju pravo na dječji dodatak dobijaju isti iznos umjesto sadašnje situacije u kojoj ga u nekim kantonima i ne isplaćuju, a u ostalim je različit i mizeran. Potvrdio je ovo danas federalni ministar rada i socijalne politike Vesko Drljače. Smisao ovog zakona je da se uspostavi jedan pravni red, da se na jednoobrazan način utvrde određena prava. Konkretno zakon reguliše prava koja se odnosi na dječji doplatak koji bi bio u ingerenciji Federacije Bosne i Hercegovine. I za iste namjene planirano je da se odvoji 34 miliona maraka. To bi bilo iz budžeta Federacije, dok bi iz kantonog budžeta bila regulisana prava koja se odnosi na naknadu porodilja koji nisu u radnom odnosu. Ostala prava regulisala bi se kantonalnim propisima. Polaganjem kamena temeljca u Tuzli je danas ozvaničen početak radova na novoj zgradi u kojoj će biti smještene prostorije općinskog suda. Unazad nekoliko mjeseci u toku je obnova kantonalnog suda i kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona. Ukupna vrijednost investicije iznosi 9 miliona konvertibilnih maraka koje je osigurala Evropska unija. Ovim projektom trebali bi se poboljšati uslovi rada pravosudnih institucija. Dajmo još jedna.
Ja sam baš sad prilikom obilaska prostorija kantonalnog tužilaštva imao priliku da vidim i arhivu predmeta i to su zaista svi vidite stari predmeti, svi su na papiru. Jedan od primjera je potreba je i digitalizacija takvih sudskih predmeta. Da biste digitalizirali, modernizirali rad, morate imati naravno siguran objekat, objekat u kojem neće biti, ne znam, vode, vlage i slično. I da je za rješavanje svih problema u pravosuđu potreban ljudski faktor. Znači, on zavisi od sistema, od sudija i tužilaca koji sve probleme u svim vrstama sporova, ne samo u radnim sporovima, moraju rješavati efikasno. Međutim, moram da kažem jednu stvar. Postoje veliki pomaci, velika poboljšanja efikasnosti rada pravosuđa u proteklih 10 godina. Bosna i Hercegovina ostvarila je značajan napredak od 2010. godine kada je sebi postavila ambiciozne ciljeve u smislu ekonomskog napretka i procesa približavanja Evropskoj uniji, kazao je novinarima u Briselu generalni sekretar Vijeća za regionalnu saradnju Goran Svilanović. Vijeće je danas predstavilo rezultate provedbe strategije rasta regiona Jugoistočna Evropa 2020. A sutra će objaviti rezultate četvrtog istraživanja mišljenja javnosti i privrednika Balkanski barometar 2018. Ono što beležava Bosnu i Hercegovinu u trenutku, kad su u pitanju podaci, mi u stvari imamo solidne podatke kad je u pitanju rast i društvenog bruto proizvoda, a percepciju ljudi da se ništa ne događa. Ja ću sutra saopštiti Balkan barometar, bit ćete neprijatno iznenađeni kako su loša percepcija u Bosni i Hercegovini. U nastavku pogledajte vijesti iz svijeta koje su obilježile današnji dan. Predsjednik Ekvatorijalne Gvineje potpisao je dekret o pomilovanju svih političkih zatvorenika u ovoj centralnoafričkoj državi. Dekretom su ukinute i zabrane političkog djelovanja svim pojedincima. Francuska policija uhapsila 11 ljudi nakon novog vala protesta u Nanu na zapadu zemlje, koji su organizovani povodom smrti mladog vozača koji je ubijen u policijskoj intervenciji na jednom kontrolnom punktu. Policija insistira da je reagovala u samoodbrani. Dvije osobe pronađene su bez svijesti na sjeveru Engleske u subotu, koje su bile izložene istom nervnom agensu koji je korišten u napadu na bivšeg ruskog špijuna u martu, objavila je policija Metropolitana. Par je u kritičnom stanju. Britanska nacionalna policijska mreža za borbu protiv terorizma otvorila je istragu. Žena koja se popela na kip slobode u New York Cityju, zbog čega su turisti evakuisani sa Liberty otoka, uhapšena i zadržana u pritvoru, javljaju američki mediji. Migrantica iz Konga popela se na kip slobode u znak protesta protiv predsjednika Donalda Trumpa i njegove netolerancije u politici imigracija. Vlasti su naložile evakuaciju najmanje 26.000 stanovnika oblasti Ibaraki i Osaka na japanskom ostrvu Honshu uslijed snažnog tajfuna koji je pogodio zapadnu obalu Japana, javili su lokalni mediji. Vlasti su upozorile da bi obilne kiše mogle da izazovu klizišta i odrone. Australiju i Kanadu zahvatile su rekordne vrućine, a saveznom američkom državom Utah haraju šumski požari. Sa druge strane, na Antarktiku su izmjerene temperature -98,6 stepeni. Najmanje je 19 osoba umrlo na području Kvibeka od posljedice visoke temperature koja je ovoga tjedna zahvatila istočni dio Kanade. Od vrućine u Australiji tope se putevi i gume, zbog čega je oko 50 vozača moralo napustiti svoja vozila. Incident se dogodio u Queenslandu. Saveznom američkom državom Utah haraju šumski požari, zbog čega je naređena evakuacija stanovništva. S druge strane, na Antarktiku je izmjerena najniža temperatura na zemlji ikada, -98,6 stupnjeva Celzijusovih, a zabilježila ju je istraživačka grupa sa Univerziteta Colorado. A u Bosni sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme, prije podne u centralnim i istočnim područjima uz nešto više oblačnosti sa kišom i pljuskovima. U Hercegovini i na jugozapadu pretežno sunčano. Tokom dana razvojem oblačnosti, nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 12 do 17, na jugu do 20 stepeni. Najviše dnevno sutra od 20 do 26, na jugu do 28 stepeni. Toliko u Obeninfu, nastavku slijede i sportske aktuelnosti. Doviđenje!